Mislim da su rezultati naših veslača i nas upravi obvezali da konačno ono ruglo od prostora u kojem naši veslači treniraju dovedemo na pravu razinu. Projekt je gotov, upravo predavamo na građevinsku dozvolu, o proračunu grada Dubrovnika za 2020. godinu osigurana su inicijalna sredstva, to je sve u skladu sa našom strategijom razvoja sporta i sportske infrastrukture i konačno nakon 50 godina će i Neptun doći na red, a sami ste snimili uvjete, a oni su apsolutno neadekvatni, a rezultati su vrhunski.